Zajednička molitva sve punote eparhije Bačke od 1972. godine služi se u mestima širom Bačke. Ovog puta sveta arhijerijska liturgija održana je u Baču. Priređen je doček arhijereja, dok je sveta arhijerijska liturgija počela u 9 časova. Vernici svih bačkih parohija okupili su se na čelu sa vladikom Irinejem, zajedno sa arhijerejima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvom, sveštenomonaštvom, danas u hramu Svetog apostola i evanđeliste Jovana Bogoslova, u Baču da bi proslavili spomen čuda koje sveti Mihailo učinio u gradu Honi. Svetom arhijerijskom liturgijom je načastvovao episkop Budimski Lukijan, uz prisustvo episkopa Bačkog Irineja, Vranjskog Pahomija, Banatskog Nikanora, Šumadijskog Jovana i Mileševskog Filareta. Svetoj arhijerijskoj liturgiji prisustvovalo i sveštenstvo i đakonstvo Bačke eparhije.